Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, dobrodošli u novo izdanje emisije Hronika Sana. U domovima zdravlja širom Bosne i Hercegovine je zbog poledice povećan broj pacijenata sa lomovima. Ovakvi slučajevi nisu zaobišli ni Sansku općinu. Stoga se građanima, posebno starijim i teško pokretljivim osobama, savjetuje da izbjegavaju ili umanje kretanje po ovakvim uvjetima. Pored viroznih oboljenja, u ovo vrijeme kada ugaženi snijeg stvara poledicu, neizbježni su i padovi i prijelomi kostiju kod građana. Šetnju u zimskom periodu zbog klizave ceste ili trotoara može imati kobne posljedice. U prilog tome govori i podatak da je u službama hitne medicinske pomoći širom naše zemlje u proteklih nekoliko dana povećan broj pacijenata sa prelomima. Zbog toga ljekari savjetuju oprez prilikom izlaska te ističu da se kretanje što je moguće više svede na minimum. U zimskom periodu preporučuje se korištenje adekvatne obuće jer padovi na klizavom terenu prije svega mogu da dovedu do prijeloma ruku i nogu, često i kičme, a nerijetki su slučajevi potresa mozga. Takve povrede mogu prouzrokovati teška tjelesna oštećenja kao što su invalidnost i trajna onesposobljenost. Ovo se naročito odnosi na starije osobe te osobe sa hroničnim oboljenjima. Ovaj problem nije zaobišao ni Sansku općinu, što potvrđuju riječi doktora Hajrudina Boškovića, direktora Doma zdravlja Sanski most. U zadnjih 10 dana je ovlastio službu hitne pomoći i druge ambulante oko 8 slučaja gdje je došlo do preloma kako potkoljenice, tako i ruke. Znači, preporučuje se osobama da pažljivo odaju, da paze pri izlasku, da starije osobe pogotovo ne izlaze bez velike potrebe zbog police, pošto je zaleđeno i klizavo na putajima. Povrede koje su se u proteklim godinama najčešće dešavale, a prema izvještajima iz domova zdravlja, odnosile su se na kontuzije ili nagnječenja, kao i u određenoj mjeri zahtijevaju medicinski tretman ili mirovanje. Ukoliko se desi da neko padne u vašoj prisutnosti, poduzmite mjere prve pomoći i po potrebi pozovite službu hitne pomoći na broj 124. Također se savjetuju starije osobe i osobe sa hroničnim bolestima da izbjegavaju kretanje vani, da ostaju kod kuće, a apeluje se na rodbinu i dobre komšije da pomognu takvim osobama, da pokucaju na vrata i da im pomognu što se tiče nabavke neophodnih namirnica. Federalno ministarstvo rada i socijalne politike sa općenjem za javnost se oglasilo povodom izrazito niskih temperatura koje su zahvatile i našu zemlju. Naglašava se da je potrebno provesti posebne mjere zaštite radnika i savjetuje se skraćivanje radnog vremena. Povodom vremenskih neprilika izazvanih niskim temperaturama, Federalno ministarstvo rada i socijalne politike preporučuje poslodavcima da u skladu sa Zakonom o zaštiti na radu provedu posebne mjere zaštite kojima će spriječiti nastupanje štetnih posljedica po zdravlje radnika tako što će skratiti trajanje radnog vremena ukoliko to proces rada dozvoljava. Također, Federalno ministarstvo preporučuje poslodavcima da za vrijeme trajanja vremenskih neprilika radnicima omoguće korištenje odsustva s rada u skladu sa zakonom, kolektivnim ugovorom ili pravilnikom o radu. Ukoliko je proces rada organizovan tako da onemogućuje skraćivanje radnog vremena, preporučuje se da poslodavci u zavisnosti od vrste rada i radnog mjesta poduzmu potrebne aktivnosti na osiguranju sigurnosti i zdravlja radnika, saopćeno iz Ureda za odnose s javnošću Vlade Federacije BiH. Također i Savez samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine zahtjeva od poslodavaca da poduzmu dodatne mjere zaštite radnika od niskih temperatura. Pozivaju vlasti da u skladu sa svojim nadležnostima izdaju upute poslodavcima i da u slučaju da ovako niske temperature potraju naredna dva dana proglase stanje elementarne nepogode. Navode da će na taj način biti poduzete neophodne mjere za zaštitu zdravlja stanovništva, posebno radnika. Ukoliko se poslodavci, ali i nadležni organi izvršne vlasti na svim nivoima u Federaciji BiH ogluše ovaj zahtjev sindikata i ne pokažu spremnost da se zaštiti i
sigurnost i zdravlje radnika i građana, Savez samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine će pozvati sve svoje sindikalne organizacije da poduzmu zakonom dozvoljene aktivnosti, saopćeno iz ovog sindikata. Polovinom decembra prošle godine u Unsko-Sanskom kantonu je započela uplata premije zdravstvenog osiguranja za 2017. godinu. Uplata premije može se izvršiti do 30. aprila, a plaćena premija će u nadležnoj poslovnici zavoda biti evidentirana u zdravstvenu legitimaciju osiguranog lica. Visina premije zadržala je prošlogodišnji nivo, iznosi 20 km po osiguranoj osobi. Uplatu premije osigurana lica mogu izvršiti lično ili putem platne liste poslodavca uz obavezno dostavljanje spiska radnika za koje se plaća premija nadležnoj poslovnici zavoda. Uplata se vrši isključivo kod ovlaštenih ustanova za obavljanje platnog prometa na važeći žiroračun Zavoda zdravstvenog osiguranja Unsko-Sanskog kantona. Osigurana lica mogu na jednoj uplatnici izvršiti uplatu za svoje članove porodice uz obavezno upisivanje njihovih jedinstvenih matičnih brojeva. Uplatu premije za 2017. godinu nadležna poslovnica će evidentirati u zdravstvenu legitimaciju osiguranog lica. Za sve potrebne informacije zainteresovana lica se mogu obratiti nadležnoj poslovnici zavoda u svom mjestu prebivališta. Zbog očekivanog velikog interesa osiguranih lica za plaćanje i evidentiranje premije za 2017. godinu, sve poslovnice zavoda će produžiti radno vrijeme do 17 sati. Uplata premija zdravstvenog osiguranja od strane osiguranih lica na području općine Sanski most odvija se planiranom dinamikom i u prvim danima nisu zabilježena veća čekanja na šalterima poslovnice Zavoda za zdravstveno osiguranje u Sanskom mostu. Veoma hladno vrijeme sa temperaturama ispod nule koje je posljednjih nekoliko dana vlada u našoj zemlji moglo bi ostaviti značajnije štete na brojnim poljoprivrednim usjevima. Niske decembarske i januarske temperature i zima sa snijegom pozitivno djeluju na jesenju sjetvu budući da snježni pokrivač služi kao toplotni izolator, a kulture bivaju jačim i spremnim za razvoj. Međutim, ove zime nema dovoljno snijega, a posljednjih desetak dana temperature su se spustile debelo ispod nule što stvara kontraefekat. Ukoliko se nastavi sa ovako hladnim vremenom, sigurno je da će biti štete u svim usjevima. Veće količine snijega u ovom periodu bile bi od koristi za poljoprivrednike jer bi on svojim pokrivačem zadržao određenu temperaturu koja odgovara usjevima u ovom periodu godine, kaže Husein Selimović, predsjednik Saveza općinskih udruženja poljoprivrednika USK. On ističe da se mraz ovih dana zadržava na poljoprivrednim usjevima i površini zemlje tokom cijelog dana, što ne samo da narušava normalan razvoj poljoprivrednih kultura, već uzrokuje i njihovo stradanje. Također, zbog izrazito niskih temperatura, određeni broj poljoprivrednika prijavio je kvarove na vodovodnim instalacijama u štalskim objektima, što je pričinilo dodatne štete, pogotovo kod proizvođača mlijeka, istakao je Selimović. S druge strane, niske januarske temperature i zima sa snijegom pozitivno djeluje na zimsko mirovanje pčela, potvrdio nam je Asmir Lišančić, predsjednik udruženja pčelara Sanamed iz Sanskog mosta. Januar je mjesec kada pčele miruju u zimskom klupku i ukoliko su adekvatno zazimljene, pčele će u novu sezonu ući spremne i jake. Tokom januara treba obići pčelinjake i pogledati da li je sve u redu. Nema potrebe otvarati košnice i uznemiravati pčele, izuzev ako uočimo da se kod neke košnice nešto posebno dešavalo. Pčelari koji nisu sigurni u postojanje dovoljnih zaliha hrane sada obično stavljaju šećerno-medne pogače, dok oni koji su obezbijedili dovoljno hrane za pčele sada ne treba o tome da brinu. Imena najuspješnijih sportista Sanskog mosta za proteklu godinu saznaćemo u naredni petak na tradicionalnoj manifestaciji koja će se održati u sali Kino Sana sa početkom 18 sati.
Upravni odbor Općinskog sportskog saveza na jučer održanoj sjednici potvrdio odluku žirija za izbor najsportiste Sanskog mosta za 2016. godinu. Pomenimo, žiri je održao sastanak 27. decembra prošle godine, te na osnovu prijedloga iz sportskih kolektiva donio odluku o proglašenju najboljih, a u skladu sa pravilnikom Općinskog sportskog saveza za izbor sportiste godine. Predsjednik žirija je novinar Edin Talundžić, VD direktor RTV Sana, članovi su profesor Edin Jakupović ispred Udruženja pedagoga tjelesnog odgoja, Ajla Tatarić, borilački sportovi, Ajdin Hasanbegović, loptački sportovi i Jasmir Vehabović, invalidni sport. Imena najuspješniji bit će zvanično objavljena na pomenutom sportsko-zabavnom događaju. Najbolji sportisti u svim kategorijama će dobiti pehare, plakete i diplome. Pravilnikom Općinskog sportskog saveza za izbor sportiste godine, osim proglašenja sveukupnog najuspješnijeg sportiste Sanskog mosta za 2016. godinu, planiran je izbor najuspješnijih sportista i ekipa u muškoj i ženskoj konkurenciji, juniora i kadeta u muškoj i ženskoj konkurenciji, a izvršit će se izbori najuspješnijeg trenera i sportskog radnika. Priznanja će se dodijeliti za doprinos i razvoj invalidnog sporta, dok će se posebna priznanja dodijeliti za ostvarene sportske rezultate u loptaškim, borilačkim, bazičnim i ostalim sportovima, te za ostvarene rezultate u školskom sportu. U Sportskom savezu kažu da organiziranje ove tradicionalne manifestacije itekako ima smisla. Kako ističu, u ovim teškim vremenima u kojima se nalaze skoro svi klubovi, ne samo u našoj općini, nego na prostoru cijele Bosne i Hercegovine, sanski sportisti su i u ovoj godini ostvarili rezultate vrijedne pažnje, i to ne samo na domaćim zvaničnim takmičenjima i turnirima, nego i na međunarodnoj sceni. Sportisti ovog grada su zablistali i penjali se na pobjednička postolja na mnogim međunarodnim takmičenjima van granica naše zemlje. Stoga, slobodno se može reći, sportisti su ujedno i najbolji ambasadori Sanskog mosta. I bila je ovo posljednja informacija u današnjoj emisiji Hronika Sana. Hvala za pažnju i do gledanja.